Klasična muzika nije samo umjetnost, ona je način izražavanja emocija, kultura koja spaja i oplemenjuje. Ova večer je bila prilika da se publika vrati miru i eleganciji koju donosi ovaj muzički pravac. Zvukovi saksofona i klavira omogućili su prisutnima da iskuse umjetnost koja se rijetko nudi u ovakvim ambijentima. Priča profesorice Ćatića otkriva kako spontani nastupi mogu prerasti u inspirativne muzičke projekte. U Bihaću, gdje su ovakve prilike rijetke, klasična muzika pronalazi svoj put kroz trud i posvećenost muzičara. Iako izazovi poput nedostatka adekvatnih prostora često stoje na putu, želja za približavanjem klasične muzike publici pokazuje se kao snažan pokretač. Radi se o kolegi Elvedinu Malkoču na saksofonu i ja sam na klaviru. To je jedan sastav koji, pa ne možemo ga još uvijek nazvati sastavom, mi nekako uvijek zajedno sviramo već godinama, mada to uvijek bude neka jedna tačka za koncert naše škole, ili za Rotary koncert. I nekako je spontano to krenulo da smo pozvani na Jazz Fest u Cazinu, da smo tamo održali jedan koncert i nekako nam se svidjelo, a uvijek su meni smetalo što nema uslova, joj pa nema neki dobar klavir, pa to neće biti dobro. I ja sam ponijela svoj električni klavinovu i onda se to zvučilo i super je na kraju zvučilo. I onda je nekako spontano, hajde, mogli smo probati u nekom restoranu, tako da je ovo večeras prvi put, ne znamo kako će biti, ali nadamo se da će se svima svidjeti, da će nekako grad Bihać imati sad i ovaj vid kulture i da građani dođu da se opuste, jer klasična muzika je prvenstveno i muzika za dušu i znamo da možemo uživati na najljepši način. Šta će zapravo Bišćani moći večeras da čuju? Pa to su većinom djela za saksofon i klavir, u stvari za saksofon i klavir, koja su moderna, uglavnom moderna, bit će neki poznati kompozicija. Nama je prvenstveno važno kao muzičarima da sviramo ljudima, da budemo na sceni, da sarađujemo jedni s drugima, da imamo ne samo nego svi, da imamo neke sastave, da imamo publiku, da imamo jednostavno gdje prezentirati taj naš rad. I kroz zajedničko muziciranje, a i kroz rad sa učenicima, to nam je isto jako važno, koncerti, koncertne aktivnosti, sve skupa. A sa kolegom Elvedinom baš volim sarađivati, nekako smo se spontano našli i super je. Ovaj vid klasične muzike spomenuli ste, važno je vratiti u objekte, bili oni ovako ugostiteljske namjene, ali svakako kulturne institucije, pa čak i na gradskim ulicama. Zbog čega je važna klasična muzika osim tog opuštanja i gdje se zapravo u magli, možemo pod navodnike staviti, ali izgubila klasika u Bihaću i da li je uopće? Nije se skroz izgubila, ali stvarno jako malo klasične muzike ima. Najviše se sve svelo na koncerte naših učenika i taj jedan Rotary koncert u pola godine koji bude u decembru i imamo Svjetski dan muzike, pa isto izađemo na ulice tad. I mislim da ljudi budu oduševljeni, da ljudi voljeli doći da čuju, ali nemaju priliku. Profesor Malkoč naglašava da klasična muzika donosi duboku emotivnu i umjetničku vrijednost, te da njeno izvođenje nije samo puko sviranje nota, već prenošenje osjećaja i priča koje ona donosi. Upravo zato, ovakvi nastupi za njega predstavljaju posebnu vrstu avanture i način da publici pruži nešto što će pamtiti kao jedinstven kulturni doživljaj. Kad bolje razmislim, u biti nije, imali smo ovakvih prilika, recimo da radimo u Sarajevu dok sam bio još akademac i to je zaista jedno posebno iskustvo gdje vi morate sve ono akademsko gradivo koje u biti svirate prenijeti u, da tako kažem, real life, jer sve ono što se vježba ostaje uvijek nekako u četiri zida i onda kad treba to iznijeti publici koja možda i nije navikla na tako neke muzičke sadržaje, onda treba, posebno je to izvoditi. Ali ovo je jedan isto od evenata kojem se baš veselim i zaista i meni Silvi je izuzetno drago i veliki nam je ovo izazov. Evo, profesore Malkoč, možda da spomenemo i tu činjenicu klasična muzika u Bihaću, općenito u krajini, u razgovoru sa vašom kolegicom Ćatićem. Kazao sam, da li se negdje u Magvej izgubio taj muzički pravac muziciranja na ulicama, u centrima kulture, u hotelima. Kakav je vaš zapravo stav? Pa biti smatram da jednostavno naša publika nema priliku to čuti. Njima se servira što se servira i dapače, nemam ništa protiv toga.
ali ovakav jedan vid prezentiranja muzike i jednog muzičkog pravca koji je dosta i nepoznat je prava privilegija za sve koji dođu slušati tako nešto. Zbog čega bi trebali, evo po vašem mišljenju, više slušati klasičnu muziku? Po čemu se ona razlikuje od narodne muzike i nekih drugih tipova, odnosno žanrova? Pa, klasična muzika je umjetnička muzika. To je muzika u kojoj su isprepletene koliko emocije i ajmo reći, taj neki folklor koji se dešava u narodu, toliko ima i tog nekog akademskog znanja koje treba implementirati u to sve. Za kraj razgovora zamolit ću vas za evo, vaše iskustvo surađivanja sa profesoricom Ćatić. Koliko je zapravo vama drago, koliko ste zadovoljni i šta imate reći po tom pitanju? Pa, stvarno sa Silvijom već dugi niz godina surađujem i stvarno mogu reći da je jedna od osoba s kojim zaista se mogu muzički uklopiti i naći. Tako da ovo je još jedna samo, kako sam rekao, avantura za nas i izazov. Profesori Ćatić i Malkoč uspjeli su stvoriti atmosferu u kojoj publika možda prvi put doživljava klasičnu muziku na opušten i neformalan način. Njihov cilj nije samo izvođenje, već i promocija zajedničkog muziciranja, koje obogaćuje i umjetnike i slušatelje. Upravo ovakvi trenuci potvrđuju da umjetnost ima moć povezivanja i inspiriše publiku da klasičnu muziku doživi kao dio svakodnevnice, a ne kao nešto rezervisano za koncertne dvorane.